Ima puno problema u našoj zemlji, a mi ćemo pričom ponovo u glavni grad Bosne i Hercegovine. Vozači tramvaja Grasa otrčili su na obuku u Poljsku neophodnu za upravljanje novim tramvajima koji bi trebali da stignu u glavni grad naše zemlje. Građani su i dalje nezadovoljni javnim gradskim prevozom s obzirom na kašnjenja, manjak linija, ali saobraćajne gužve. I dok čekamo, tramvaj Grasa i dalje u top 5, Gras je i dalje u top 5 dužnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovim temama u nastavku sa Nedimom Purišem i njegovim gostom, ima Nedime informacija da se ukida linija od Hrasnice do Iliđe. Imamo li detalje? Već u petak pojavila se informacija da Centar Transviše neće održavati liniju od Iliđe prema Hrasnici i Sokolović koloni, međutim ubrzo su ti navodi demantovani. U nastavku o tome ćemo razgovarati i sa direktorom Grasa, gradski prevoz Sarajevo. Sa nama direktor Grasa Stenad Mujakić. Želim vam dobro jutro. Evo prvo bi navodi da riješimo tu dilemu. Hoće li Centar Trans i Gras ostati na ovoj dionici, odnosno na ovoj liniji prema Hrasnici od Iliđe i prema Sokolović koloni? Zašto se pojavila ta informacija? Dobro jutro vama želim, vašim gledalcima. Pa jeste bila informacija iz Ministarstva saobraćaja da se prevoznici vrate na one registrovane rede vožnje koje imaju. Međutim, u drugom dijelu dana došla je druga informacija da trenutno se zaustavlja trenutno stanje koje se obavljaju prevoznici jedan i drugi, tako da će u narednom periodu do nekog konačnog rješenja Ministarstva saobraćaja ostati postojeće stanje. Evo, rekli su i Centar Transa, Gras ima kapacitete da preuzme te linije. Imate li vi svu, ljudstvo, ali i vozila da te linije ponovo vratite u okvire Grasa ukoliko se Centar Trans povuče, odnosno ukoliko Ministarstvo saobraćaja ne produži ugovor Centar Transu za obavljanje javnog gradskog prevoza? Pa činjenica je da imamo limitiran broj voznih jedinica, ali u ovom momentu, s obzirom da se radi o dvije linije, došlo bi do prebacivanja vozila sa ovih drugih linija za koje nemamo registrovan red vožnje na ove linije, tako da bi u ovom momentu mogli pokriti ove linije za Hrasnicu i za Sokolović. Ono što je poznato, podkapacitiranost Grasa, manjak je, čini mi se, i vozača, ali i vozila, pogotovo autobuskom saobraćaju. Ima li ikakvih naznaka da se nabave novi autobus, odnosno novi nego postojeći? Pa jeste, ja sam više navrata isticao da su deficitarna radna mjesta vozači, tehničko osoblje. Evo, u toku je realizacija jednog konkursa javnog poziva za prijem vozača i mehančara, automehančara, bravara. Evo, u ovom konkursu se istekao taj problem nedostatka vozača, tako da ćemo konkurs za prijem vozača trolejbusa i konkurs za prijem vozača minibusa morati ponovo obnoviti. Nije prijavio dovoljan broj potencijalnih kandidata. A što se tiče nabavke vozila, Ministarstvo saobraćaja radi na tome da se u narednom periodu obnovi vozni park autobuskog minibuskog saobraćaja. Tako da ja očekujem u narednom periodu i kupovinu novih vozila, ne polovnih kao što je do sad bio slučaj, već i kupovina novih vozila kako bi mogli zadovoljiti prevozne zahtjeve naših građana. Pominjete vozače, taj konkurs morat će se očigledno ponoviti, ali svakako fali kontrolora, odnosno revizora samih karata. Šta je zapravo sa tim deficitom u Grasu kad govorimo o kontrolorima karata i da li je eventualno uveden ovaj elektronski sistem naplate, odnosno validacije karata u vozilima? Pa što se tiče kontrolora, tačno je da je isto tu deficitaran broj i ovaj postojeći kadar je već drugi niz godina u radu, tu treba izvršiti podmlađivanje kadra, a što se tiče elektronskog sistema naplate, on je 90% u funkciji, ima još ostaje jedan dio da se uvežemo sa centrotransovim sistemom, odnosno centrotrans da preuzme ovaj sistem koji je kod nas, tako da su od novembra mjeseca u funkciji sve elektronske karte, naši građani su dobili uputstva, znači u ovom momentu zajedničke karte građani trebaju da imaju odgovarajuće potvrde jednog drugog prevoznika, a penzioneri i radnici moraju sačuvati fiskalni račun kao potvrda da su dopunili elektronsku karticu. Da li to znači da su štampani kuponi otišli u prošlost? Da, upravo tako. Ti tradicionalni mjesečni kuponi su otišli u prošlost i to ćemo nekad spominati.
Da, neka bilo sad se pominjalo što biste rekli u narodu. S druge strane, kad govorimo o vozačima, dio njih je otišao u Poljsku da se obuče za vožnju novih tramvaja. Kada možemo očekivati ovaj prvi tramvaj i kakva je to obuka za te nove Stadler tramvaje koje dolaze uskoro u Sarajevo? Pa jeste, u pravu ste, bila informacija da su oni otišli prije nekoliko dana, tokom vikenda su se oni vratili, bili smo u svakodnevnom kontaktu, prikazivali su nam i slike, video, zapise sa svoje obuke, dobili su odgovarajuće certifikate i ja se nadam da će moći u potpunosti svoje stečeno znanje prenijeti svojim kolegama kada nam dođu sada novi tramvaji. Novi tramvaj se očekuje prema najavama iz Ministarstva saobraćaja do kraja godine, a u toku prve polovine naredne godine očekuje se dolazak, odnosno ostatak preostalih 14 tramvaja. Kako sačuvati Gras od dodatnog urušavanja finansijskog od stečaja? Postoji li ikakva mogućnost finansijske konsolidacije i kako otplatiti ta dugovanja? A bila je tendencija da svakako dug postaje sve manji i manji. Pa sigurno jeste. Gras je sad trenutno, prema izveštaju Porezne uprave Federacije, nalazi se na petom mjestu, ali činjenica je da je dugi niz godina bio na samom vrhu, što opet govori da postoje određena poboljšanja, da se dug smanjuje. Mi ćemo u narednom periodu uz pomoć vlade kantona Sarajeva i Ministarstva saobraćaja pokušati da iznađemo rješenje kako bi ove nagomilavane dugove vratili. Što se tiče uvezivanja staža radnicima, tu nam pomaže vlada kantona Sarajevo preko programa restrukturiranja i zbrinjavanja radnika Grasa, tako da je, evo, prošle godine je negdje oko blizu 100 uposlenika, odnosno 80 uposlenika odšlo po programu vlade kantona Sarajevo i oni su, na primjer, evo, prva grupa koja je odšla krajem jula ove godine, prvi put će nakon dugi niz godina, čak ja se očekujem do kraja godine, ako ne početkom januara, dobiti prve svoje penzije, tako da neće više biti tih nekih dugih čekanja. Gledat ćemo i ove penzionere koji su odšli po nepovoljnim uslovima, koji su već 10 godina primaju umanjene penzije i na taj način svoju egzistenciju doveli u pitanje. Evo, iznalazimo rješenje da taj dio poslanika riješimo. Tako, uglavnom, teško je sada 20, za 25 godina nekog, ajde kažem, maćehinskog odnosa koji se odnosio prema Grasu. Pokušavamo, evo, u unazad godinu, dvije i pol godine, da dovedemo na neku, što kažu u narodu, zelenu granu i evo, na dobrom smo putu. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Toliko za ovo naše uključenje. Govorili smo o svim aktualnostima koje se odnose na gradski saobraćaj Sarajevo, kao i finansijskom stanju i samom stanju gradskog saobraćaja koje obavlja preduzeće Gras.